Šta je to lijep ahlak i lijepo ponašanje? Od Abdullaha ibn Mubareka rahimehullah se bilježi da je pojam lijep ahlak definisao sljedećim riječima: vedrina lica, činjenje dobra uz ustručavanje od činjenja ezijeta i zla. Vedrina lica, to jest da naše lice pri susretu sa drugim stvorenjima bude vedro, čilo i nasmijano, a suprotno tome jeste namrgođenost i namrštenost lica. Jedan pjesnik je to lijepo sročio u stihove: sinčiću moj, dobročinstvo je lahko, lice nek je vedro, a jezik nek je blag. Vedrina lica je ono što unosi sreću u druge ljude, privlači njihovu ljubav i poštovanje, a prsa tvoja i njihova čini prostranim i širokim. Ebu Hurejre radijallahu anhu prenosi da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: vi nećete moći sve ljude namiriti i zadovoljiti svojim imetkom, ali ih možete namiriti i zadovoljiti svojim vedrim licima i lijepim ponašanjem i ahlakom. Od Ebu Džerija el Huđejmija radijallahu anhu se prenosi: reko smo, o Allahu poslaniće, mi smo ljudi beduini, poduči nas dijelu kojim će nas uzvišeni Allah okoristiti. Pa reče: nemojte podcjenjivati ni jedno učinjeno dobro djelo, pa makar i da naliješ nešto iz svoga suda u tuđi sud, ili da se svome bratu obratiš vedra i smiona lica. Abdullah ibn Haris radijallahu anhu kaže: nisam vidio čovjeka da je bio više nasmijan od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Enes ibn Malik radijallahu anhu kaže: poslanik sallallahu alejhi ve sellem je bio najšaljivija osoba u društvu sa djecom. Džerir ibn Abdullah radijallahu anhu kaže: poslanik sallallahu alejhi ve sellem mi nije čuo glasa pred svojom kućom, a da me nije uveo u kuću, i od kada sam primio islam nikada se nije sreo sa mnom, a da nije bio nasmijan. Ebu Osman el-Nehdi rahimehullah kaže: čuo sam Omer ibn el-Hataba radijallahu anhu kako govori: Allahu poslanik sallallahu alihi veselem je rekao: kada se dva čovjeka muslimana sretnu i jedan drugog poselame, Allahu je draži onaj koji bude vedrijeg lica spram svoga brata, a kada se rukuju, na njih pada stotinu rahmeta i milosti. Onome koji je prvi krenuo da se rukuje 90, a onome što je prihvatio ruku 10 rahmeta. Sejd ibn Abdurrahman je rekao: zadivljuje me svaka lahka, vedra i nasmijana osoba, a što se tiče onih kojima priđeš u susret vedrog i nasmijanog lica, a oni te susretnu namrštenog i oblačnog lica, kao da im duguješ nešto, Allah im broj umanjio. Činjenje dobra, koje se ne ogleda samo u žrtvovanju svoga novca, na što većina ljudi odmah pomisli, već i u žrtvovanju svoga života i duše, žrtvovanju svoga ugleda i časti, žrtvovanju svoga imetka, ali i svoga znanja za potrebe ljudi iz tvoje zajednice pa i šire. Kada vidimo čovjeka koji izlazi u susret ljudima, pomaže im i zalaže se za njih kod onih do kojih oni ne mogu doprijeti, ili čovjeka koji budno nastoji proširiti svoje stečeno znanje među njima, ili čovjeka koji svojim imetkom pomaže ljude oko sebe,
Da li ćemo za takvog čovjeka reći da je lijepog ahlaka i ponašanja? Da, za takvog čovjeka ćemo reći da je lijepog ahlaka, jer je to osoba koja čini dobro drugima. Učinjenje dobra prema ljudima spada i halaljivanje i opraštanje njihovih grešaka učinjenih prema nama. Od Ebu Hurejre radijallahu anhu se prenosi da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: dijeljenje sadake neće umanjiti imetak, a zbog opraštanja tuđe greške Allah veliki ugled i ponos daje. Niko se neće radi Allaha poniziti, a da ga Allah zbog toga ne uzdigne. Hadis bilježi Muslim. Oprostiti treba svakome ko se prema tebi ponio loše, bilo riječima ili djelom. Oprostiti znači odustati od svoga prava i ne goniti krivca, već ga osloboditi krivice. Ovako može postupiti samo ona osoba koja se okitila lijepim ahlakom, koja je sebe udaljila od loših osobina, koja je ušla u poslovanje sa Allahom Đelešanuhu, opraštajući greške Allahovim robovima iz milosti i sažaljenja prema njima, i zbog toga što mu je mrsko da ih što od zla snađe, a i kako bi uzvišeni Allah njemu oprostio, ili da kod Allaha kakvu nagradu nađe, a siromašnog roba da ostavi na miru, kao što uzvišeni kaže. Nepravda se može uzvratiti istom mjerom, a onoga koji oprosti i izmiri se, Allah će nagraditi. On uistinu ne voli one koji nepravdu čine. Neće odgovarati onaj koji istom mjerom uzvrati za pretrpljenu nepravdu, a odgovarat će oni koji ljude tlače i bez ikakva osnova red na zemlji remete. Njih čeka bolna patnja. Strpljivo podnositi i praštati, tako treba svaki pametan postupiti. A onoga koji oprosti i izmiri se, Allah će nagraditi, to jest neminovno će ga nagraditi zbog tog djela, dok vrijednost same nagrade ovdje nije decidno spomenuta zbog veličine i vrijednosti samog postupka. Čovjek treba da zna i to da kada bude htio oprostiti drugome čovjeku, da će mu duša njegova kvarna reći: ako to učiniš, to je pravo poniženje, podcjenjivanje i propast. Znaj da su ovo riječi zle duši, koja svoga vlasnika tjera na to da čini zlo i odvraća ga od svake vrste dobra. Allah Đelešanuhu će te zbog tvog opraštanja drugome nagraditi ponosom i ugledom, kako na ovome, tako i na budućem svijetu. I plemeniti darovatelj Allah će te lijepom nagradom i lijepim sevapom svakako nagraditi. Oprostiti čovjeku. Vanština tog postupka je naizgled poniženje, ali dobro znajte da je nutrina tog postupka veličina i strahopoštovanje. Osveta čovjeku. Vanština tog postupka je naizgled veličina, ali dobro znajte da je nutrina tog postupka prezrenost i poniženje. Zbog opraštanja uzvišeni Allah veličinu daje. I niko se nije radi sebe svetio, a da nije ponižen ostao. Pa se zbog ovog razloga naš poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem nikada nije svetio drugima radi sebe lično. Od Ukbe ibn Amira radijallahu anhu se bilježi: sreo sam Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, pa mi reče: o Ukbe ibn Amir, uspostavljaj vezu s onim koji je kida, podaj onome ko ti ne da
i opraštaj onome ko ti je nasilje učinio. Ustručavanje od činjenja ezijeta i zla, to jest da čovjek poštedi druge ljude od svojih loših riječi i postupaka. Ko tako ne postupa, ta osoba nije lijepog ahlaka, već lošeg ponašanja je i ahlaka. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je zabranio ezijećenje, loš odnos i vrijeđanje muslimana na bilo kakav način, i to na najčasnijem mjestu na kojem se poslanik sallallahu alejhi ve sellem sastao sa svojim umetom, na oprosnom hađu, na dan Arefata, riječima: životi vaši i metci vaši i čast vaša su vam sveti, međusobno zabranjeni i haram, isto onako koliko je svet dan u kojem ste, misli se dan Arefata, mjesec u kojem ste, misli se na Zulhidže, i mjesto u kojem ste, misli se na Meku. Osoba koja napada ljude svojim psovkama, uvredama, ogovaranjem i prenošenjem riječi, ta osoba nije lijepog ahlaka, jer nije poštedila ostali svijet od svoga ezijeta, to jest uznemiravanja, vrijeđanja i zla, a grijeh uznemiravanja i vrijeđanja će biti još veći ako se usredsredi na one osobe koje kod nas polažu malo veće pravo u odnosu na ostale ljude. Loš odnos spram roditelja je teži od lošeg ponašanja prema drugim ljudima. Loš odnos prema rođacima i rodbini je teži i gori od lošeg ponašanja spram drugih ljudi. Loš odnos prema komšijama je teži i gori spram lošeg odnosa prema onima koji nam nisu komšije. Loš odnos prema imamima, ulemi i učenim ljudima nije kao i loš odnos prema onima koji nisu takvi. Ebu Zer radijallahu anhu je pitao: Allahov poslaniće, ako ne bude mogao raditi određena dobra djela, šta mi je činiti? Poslanik sallallahu alejhi ve sellemu reče: poštedi ljude tvoga zla, eto ti sadake. Zbog svega navedenog je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: tako mi Allaha ne vjeruje, tako mi Allaha ne vjeruje, tako mi Allaha ne vjeruje. Bi rečeno: ko, o Allahov poslaniće? Reče: onaj od čijih smetnji nije siguran njegov komšija. Dakle, ovo bi bila tri generalna i glavna načela lijepog ponašanja i ahlaka prema ostalim Allahovim dželešanohu stvorenjima. Molim Allaha dželešanohu da nas uputi na pravi put, da nam grijehe oprosti, da nam podari svaki hajr i dobro. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuhu.